Violeta Skorobać Ašanin, doktorka plastične hirurgije, koja je 14. juna nađena mrtva u svom stanu, verovatno nije digla ruku na sebe, smatraju poznati srpski kriminolozi i stručnjaci. Oni navode da su takva samoubistva retka i da je veoma čudno što se doktorka ubila nožem, a ne, na primjer, žiletom. Meni skoro da nisu poznati takvi slučajevi u sudskoj praksi, ali ako obducenti kažu da je to ipak moguće, onda to mora sve dobro da se proveri. Ako razgovaramo o verovatnoći, vrlo je verovatno da se radi o ubistvu, zato što je vrlo malo verovatno da osoba sebi zada dva ubuda nožem. Meni to liči na slučaj ubistva, ali se mora isključiti slučaj samoubistva. U praksi nisam imao takvo iskustvo da osoba dva puta puca u sebe ili se ubode u srce dva puta. Nije jednostavno udarcem nožem doprti do svog srca. Mora da postoji snaga, kaže Dobrivoje Radovanović, profesor kriminologije i nekadašnji direktor Instituta sociološko-kriminološka istraživanja. Poznati psihijatar i sudski veštak Jovan Marić također sumnja u verziju po kojoj se radi o samoubistvu doktorke. Mogla je ona to teoretski da uradi, ali to se vrlo retko dešava. Nož je za nju imao sasvim neko drugo značenje u odnosu na druge ljude, zato što je ona svaki dan kao hirurg obavljala operacije. Može sebi dala neku anesteziju lokalno da prvi uput prođe, ali njeno samoubistvo je veoma čudno. Zbog čega se, na primjer, nije ubila žiletom, pita se profesor Marić.